U okviru sedmog kola ženskog košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine u Tuzli će snage odmjeriti stari rivali domaće jedinstvo Đonex i zenički čelik BH Telekom. Tuzlanke iz utakmice u utakmicu igraju sve bolje nakon što su pružile snažan otpor još uvijek u prvenstvu neporaženoj ekipi Orlova te ubjedljive gostujuće pobjede protiv Feniksa, košarkašca jedinstva Đonex u dobrom raspoloženju dočekuju subotni meč. Ekipa košarkaškog kluba Čelik iz Zenice je ekipa koja je ostvarila, da kažem, kao i mi, neke dobre početne rezultate. Mi se nadamo da ćemo sutra biti u prilici da se nakon utakmice radujemo prvoj domaćoj pobjedi i ovom prilikom iskoristio bih priliku da pozovem građane Tuzle, pogotovo mlade, djevojčice, prijatelje sporta da dođu i da ovim mladim igračicama daju podršku na sutrašnjoj utakmici, jer u svakom slučaju svaka podrška je dobro došla i puno će značiti ovoj mladoj ekipi košarkaškog kluba jedinstvo. Ekipa Čelika je nimalo naivna ekipa koju ne treba podcijeniti, ali smatram da smo dovoljno dobro trenirale proteklih dana i da ćemo pružiti vrlo dobar otpor kako u odbrani, tako i u napadu. Atmosfera je na jednom visokom nivou i potrudimo se da tu atmosferu sa treninga prenesemo sutra na utakmici i naravno dati sve od sebe da uzmemo dva boda. Utakmica jedinstvo Đonex Čelik BH Telekom igra se sutra u Majdanu od 16:30. U poluvremenu utakmice bit će upriličena promocija školi košarke ženskog košarkaškog kluba jedinstvo Đonex.